Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. Ostanite sa nama. Trebinjci se upisuju u knjigu žalosti povodom nezapamćene tragedije u Novom Sadu. U Trebinju počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Počeli radovi na izgradnji rezervoara, police i crkvina. Vrijednost projekta 5 miliona i 600.000 konvertibilnih maraka. Grad Trebinj je potpisao 57 ugovora za samozapošljavanje. Ubjedljiva pobjeda košarkaša Leotara u Bregovima. Ljekari Kliničkog centra Vojvodine i dalje se bore za život troje teško povređenih u urušavanju nadstrešnice željezničke stanice u Novom Sadu. Odgovornost za smrt 14 osoba traže i građani. Troje teško povređenih koji su hospitalizovani u Kliničkom centru Vojvodine i dalje životno ugroženo. Svo troje su živi, to je najvažnije. Za nija su, mogu da kažem, stabilni, ali daleko je to od stabilnog, tako da dalje teče sva dijagnostika, teku intervencije, sve po procedurama našim, tako da su svi dalje životno ugroženi, dalje u teškom stanju. Mnogo toga je nepoznato u ovom trenutku. I mora se reći istina, niko ne raspolaže sa svim podacima, pošto zaista to je vrlo kompleksno pitanje. Da li je rađeno nešto, nije rađeno. Ako jeste, kada je rađeno i šta je rađeno, govorimo o cijeloj železničkoj stanici. A zatim kako je došlo do te nesreće, šta se desilo, kako je moguće da ta konstrukcija popustila, kako je moguće da tako odjedan put propustila, to je mnogo dilema. Građani Republike Srpske kao i Trebinja juče i danas upisali su se u knjige žalosti povodom tragedije na željezničkoj stanici u Novom Sadu, koja je odnijela 14 ljudskih života. Republika Srpska žali za stradalima u Novom Sadu, izjavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik, nakon što se upisao u knjigu žalosti. Sa juga Srpske gradonačelnik Mirko Ćurić poručio je da je ovo poslije rata najveća tragedija u Srbiji pa i u regionu. Građani Srpske u tišini žale za 14 stradalih u stravičnoj nesreći koja je zadesila Novi Sad. U knjigu žalosti u Generalnom konzulatu Srbije u Banja Luci upisao se predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i to riječima Republika Srpska žali za stradalima u Novom Sadu. Nesreća i tragedija nikada ne dolaze očekivano. Uvijek iznenada, a tuga ostaje zauvijek. Činjenica da je 14 nedužnih ljudi stradalo u jednoj nesreći u Novom Sadu govori i obuzima nas tugom koja traje i koja sve više nekako jača, čitajući sudbine ljudi koji su se tu zatekli sasvim slučajno. Republika Srpska naravno žali za stradalim, ali se sa svom snagom nalazi sa svim porodicama poginulih je sa čitavom Srbijom i sa predsjednikom Srbije. Ovo je tragedija koja je zadesila Srbiju i čitav naš narod. Vjerujemo da ćemo naći snagu da se nastavi dalje i naravno da u tom pogledu mi u Republici Srpskoj očekujemo da ne bude više takvih događaja. Muk je i na jugu Republike Srpske, a u knjigu žalosti u konzularnoj kancelariji u Trebinju upisao se veliki broj građana. Među njima upisali su se i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, direktor elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović, kao i učesnici ovogodišnjih Dučićevih večeri poezije, koje su završene proteklog vikenda. Mi ćemo dati onaj neki doprinos koliko možemo da dajemo, uz taj narod smo, uz te porodice smo, a isto tako kao što ste čuli od nadležnika, onaj ko je kriv, ako je neko kriv, treba da odgovara. Činjenica je da to treba uvijek da se radi i kao što će sada kontrola da ustanovi, ako je nešto neko pogriješio, treba da odgovara. Činjenica je da vi imate objekata na području i grada Trebinja i na području Republike Srpske i regiona, koji su sigurno na neki način sumnjivi, imate onu jednu stranu koja kaže sačuvajte ono nešto kao kulturno historijsko nasljeđe, ali isto tako prilagodite da bezbjednost ljudi bude na prvom mjestu. Sjetite se i u Trebinju uvijek nekih komentara da li treba sjeći drveće, da li treba rušiti neku dotrajalu zgradu, e upravo vjerujte ovo šalje jednu jasnu poruku, bezbjednost ljudi je na prvom mjestu, a ostalo što uspijete da sanirate i da sačuvate sigurno da će biti važno.
Podsjećamo, u stravičnoj nesreći koja se dogodila 1. novembra na željezničkoj stanici u Novom Sadu, stradalo je 14 lica pri padu nastrešnice. Utvrđen je identitet svih žrtava, 13 su državljani Srbije, a jedan stradali je državljanin Sjeverne Makedonije. Najmlađa žrtva imala je samo 6 godina. Potraga za Alijom Balijagićem, osumnjičenim za dvostruko ubistvo u Bijelom polju, u toku je na granici Crne Gore i Srbije, a u toj akciji učestvuje veliki broj policajaca, specijalne antiterorističke jedinice, žandarmerija, kao i dronovi i psi tragači. Potraga traje danima, a još nema nikakvih rezultata, navodi radiotelevizija Crne Gore. Osumnjičeni za dvostruko ubistvo u Bijelom polju lociran je prije 2 dana u okolini Prijepolja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će deklaracija Svesrpskog sabora biti realizovana jer u njoj nema ni slova o napadu na BiH, kojoj najveću štetu nanose upravo oni koji je navodno brane, poput Denisa Bećirovića. Pa ono će se realizovati svakako. Mogu da računaju na to. Dakle, tamo nema ništa što rušava ustavni poredak. Ako ima nešto, onda tamo govori se da približeno Dejtonskom mirovnom sporazumu i Dejtonskom rješenju u Bosni i Hercegovini, i to je vada jasno svima, ali oni možda ne čitaju ćirilicu, pa ne razumiju, ali ta politizacija, oni su naučili da stalnim javkanjem, stalnim prizivanjem, stalnim optuživanjem Srba i Srbije i Republike Srpske da privlače međunarodnu pažnju. I to je kliše koji smo naučili godinama onaj. Moram da priznam da su u značajnom nekom vremenu bili uspješni u tome, ali to ne znači da će to ostati uvijek tako. Ako je tako, kako ste rekli, da se islamska zajednica upetljala u politiku, to govori da je ona čista politička organizacija. I zato ne može ni Rais Ulema, kada evo, sad posjeća reago, da to nije tako, da bilo šta kaže. Dakle, mnogo je toga lošega u Bosni i Hercegovini. Oni smatraju, muslimani, da Bosni i Hercegovina pripada samo njim. Naravno da to nije tako i neće biti tako. Najveći udarac Bosni i Hercegovini nanose upravo oni koji se lažno predstavljaju da nešto brane, kao što je Bećirović. U Republici Srpskoj ne postoje nikakvi uslovi niti finansijski pokazatelji da bi trebalo povećati najnižu platu. Stav je Unije poslodavaca Republike Srpske. Predsjednik Unije Dejan Mić izjavio je da u ovom trenutku preče da se izjednači način obračuna minimalne plate u realnom i javnom sektoru. Stav poslodavaca iznio predsjednik Unije poslodavaca, to je da trenutno ne postoje apsolutno nikakvi uslovi ni finansijski pokazatelji koji pokazuju da bi trebalo da poraste minimalna plata. Ono što se često zloupotrebljava u javnosti je da se prikazuje da od te minimalne plate treba da živi četvoročna porodica. Nažalost, mi smo sad u situaciji da je manjka radnika i da to ne smije uopšte da bude pokazatelj. Druga stvar, mi smatramo da niko ne treba da prima tu minimalnu platu i da treba prvo izanalizirati gdje se dijele te minimalne plate, kakvi su prihodi u tim sektorima, kako je poslovanje i da se vidi koji su stvarni uzroci toga. Također, mislimo da je u ovoj fazi bolje i preče da se minimalna plata, odnosno način na koji se isplaćuje minimalna plata u privredi i u javnom sektoru izjednači. Ovdje prije svega mislim na način obračuna. U privredi imate i realnom sektoru situaciju da je minimalna plata na način 900 maraka pa plus minuli rad plus regres plus topli obrok plus prijevoz i onda to izgleda puno drugčije nego što je to recimo u javnom sektoru. Također smatramo da pored toga što poslodavci daju određena sredstva i izdvajaju za privredu, za plate i za financiranje plata, treba i država da izađe sa određenim ustupcima, a prije svega ovdje mislimo da taj regres koji se toliko traži od strane i sindikata i radnika, da treba biti neoporeziv i da se definiše koji je njegov minimalni, odnosno maksimalni iznos koji bi bio neporeziv. A preko toga da se plaćaju porezi doprinosi kao sada. Jer vi imate situaciju da preduzeća koja isplaćuju regres u stvari isplaćuju 13. platu koja je u potpunosti oporeziva kao i sve druge plate u koje mi isplatimo našim radnicima i sebi naravno. Nakon tih nekih početnih preduslova onda se može steći uslov da se
recimo prije svega razgraniči ono što je najveća primjedba naših radnika, da su se plate recimo visoke stručne spreme i visoko odgovornih radnih mjesta izjednačile NK stručnom spremom i slabo tim nekvalifikovanim radnim mjestima. Mi smatramo da znači minimalac treba ostati ovakav kakav jeste, a onda napraviti neki raspon i možda definisati radno mjesto koje zahtjeva visoku stručnu spremu i kvalifikaciju da mora da bude bolje plaćeno od ovoga. Sve to treba prvo uraditi i onda znači vidjeti da li je ovaj minimalac dovoljan. Mi smatramo da trenutno ne postoje uslovi za povećanje ovog trenutnog minimalca koji je ovako jedan od najvećih u regionu. Republika Srpska zaslužuje Ameriku koja poštuje Dejtonsko ustavno uređenje BiH i suverenitet lokalnih institucija, umjesto one koja nameće ambasadorsku samovolju i doprinosi nestabilnosti, istakao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, navodeći da Donald Trump to razumije i da će za razliku od prethodnih administracija bolje razumjeti situaciju u BiH. Dodik je rekao da Trump neće žrtvovati stabilnost i napredak BiH radi eksperimenata i sitnih igara nekolicine koji su na tome izgradili karijere i stekli novac. Počeli su radovi na izgradnji rezervoara Police i Crkvina. Ovo je jedan od najznačajnijih projekata za Trebinje, a vrijednost istog je 5.600.000 konvertibilnih maraka. Radnici firme Eko Euro Team DOO počeli su sa radovima na izgradnji rezervoara Police i Crkvina, te potisnog i distributivnog cevovoda od Studenca do Crkvine. Projekat vrijedan oko nekih 5.600.000 konvertibilnih maraka. U pitanju su rezervoari Police i Crkvina. Jedan je veliki rezervoar od 2.500 metara kubnih, a drugi je od 250. Projekat se finansira iz kreditnih sredstava Evropske investicione banke i budžeta grada Trebinja, ali i kroz grantovska sredstva u vrednosti do 35% od ukupne vrednosti investicije bez PDV-a. Smatramo da je to veoma značajno i ovo je onaj nastavak projekta koji smo najavljivali, da se napravi jedan takozvani prsten u sistemu, da se ne desi u situaciji nekoj kad ima kvar u jednom naselju da cijeli grad nema vodu. Izvođač radova se obavezao na rok izvođenja od 12 mjeseci. Danas je u prostorijama gradske uprave potpisano 57 ugovora za samozapošljavanje sa licima koja su se javila na javni poziv grada Trebinja, a za čiju realizaciju je izdvojeno 1.295.000 maraka. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić potpisao je danas ugovore o bespovratnoj novčanoj podršci za samozapošljavanje 57 lica koji su se javili na javni poziv grada, za što je iz gradskog budžeta izdvojeno 1.295.000 konvertibilnih maraka. Ćurić je istakao da 57 lica koji su danas potpisali ugovor dovoljno govori da u Trebinju vlada privredni ambijent i da ljudi žele da rade, ističući da su lideri u regionu po pitanju novčane podrške u samom projektu. Potpisujemo 57 ugovora sa našim sugrađanima koji su se odlučili da se samo zaposle, da pokrenu biznis. Ukupna vrijednost trenutno ovog projekta je otprilike oko nekih 1.250.000 konvertibilnih maraka, s tim što odmah nakon potpisivanja ovog ugovora, danas, koliko je u narednih par dana, isplaćujemo iznos od 60%, a nakon godinu dana 25% ako ispune sve uslove, a kada završi projekat nakon 24 mjeseca isplaćujemo preostalih 15%. Za sve postoji samo jedan jedini uslov da sve što je ugovorom definisano ispuni ta strana koja je krenula u samozapošljavanje. Činjenica je da je ovo veoma značajan projekat i za nas, ali slobodno možemo reći za cijeli region, jer po našim informacijama niti jedna lokalna zajednica da mi znamo u regionu ne podržava samozapošljavanje sa u ovom slučaju do 40.000 konvertibilnih maraka. Ovaj projekat obuhvatio je različite sektore, a najviše prijava bilo je iz uslužnih djelatnosti. Većinom su tu uslužne djelatnosti, dakle od kozmetičkih salona, frizera, dalje imamo dosta građevinskog sektora, završni radovi u građevinarstvu, ugostiteljstvo, smještaj, odnosno turizam na selu, tako da to su neke djelatnosti koje su dominantne.
Sredstva koja su sugrađani dobili za pokretanje biznisa u vrijednosti su od 18.000 do 40.000 konvertibilnih maraka, a sve u zavisnosti od poslovne ideje i broja ljudi koje će zaposliti u narednom periodu. Preduzetnici zahvalni gradu na izdvojenim sredstvima i prepoznatim idejama. Od gradske uprave i grada Trebinja dobili smo sredstva. Ja sam konkretno dobio 25.000 za pokretanje djelatnosti, znači za samozapošljavanje. Kod nas je djelatnost umjetničko stvaralaštvo, do sada je to bilo otprilike nerealno da može da se pokrene. Sa ovim sredstvima i uz pomoć, znači, gradske uprave oko realizacije svega toga, uspjeli smo da to realizujemo i da se registrujemo na ispravan način, da možemo da radimo i da trgujemo sa našim tim proizvodima. Dobila sam 20.000 maraka od grada Trebinja, koji će mi značajno značiti u pokretanju biznisa i omogućiti da kupim što bolju i kvalitetniju opremu. Danas sam potpisao ugovor za podsticaj koje nam je opština i gradonačelnik Miko Ćurić pomogli i dali da otvorimo nešto poslovno i privatno. Ja sam izabrao rođendanovnicu da otvorim i nadam se da ću uspjeti u tome i vidim da su oni spremni da nam pomognu u svakom pogledu, iako nam, čini mi se, negdje zapne, hvala im na tome. Isplata sredstava ići će u 3 etape. Odmah po završetku potpisivanja na račun potpisnika bit će isplaćeno 60% sredstava, posle godinu dana 25% i na kraju projekta preostalih 15% sredstava. Osnovni uslov za apsolutnu isplatu svih sredstava navedeni su u ugovorima. U Trebinju je danas predstavljen projekat Water Link, čiji je nosilac grad Trebinje i partneri opštine Herceg Novi i Konavle. Predstavljeni su ciljevi projekta, glavne aktivnosti i očekivani rezultati. Projekat Waterlink povezao je 3 vodovodna društva Trebinje, Herceg Novi i Konavle. Pravi je primjer prekogranične saradnje i veoma bitan projekat koji će riješiti tekuće probleme svih vodovodnih društava u regionu. Ja smatram da ćemo ući u red modernih vodovoda gdje ćemo kroz prije svega nematerijalna ulaganja kroz adekvatne softvere, hidraulički model, uravnoteženje samog sistema, imati potpunu jasnu sliku i regulaciju samog vodovoda gdje ćemo smanjiti nivo gubitaka. Osim toga koristit ćemo i određena materijalna ulaganja, to je na dogradnju postojećeg mjernog sistema, odnosno vodomjerenja, gdje ćemo raditi neka daljinska očitanja, probat ćemo izvojiti jednu potpunu zonu, tako da će to sigurno biti neka perspektiva i u buduće, ali evo, kroz projekat ćemo to iskoristiti. Ovo će biti zaista jedan bitan projekat, pogotovo za opštinu Herceg Novi, jer mi to, da kažem, radimo neke stvari koje su trebali sredali prije 10, 20 ili 30 godina. Vrijeme koje je proteklo iza nas, Herceg Novi se dosta brzo razvijao, međutim vodovod ga nije pratio, tako da je ovo sada moment kada pokušavamo da implementiramo sve neke međunarodne konvencije, neka pravila i metodologije koje su bitne za sistem kontrole gubitaka. Kao što znate, svima nama isporučiteljima vode imamo zajednički cilj, znači da pružimo kvalitetno ispravnu vodu u dovoljnim količinama, naravno uz najmanje moguće troškove, sa najmanjom cijenom. Tako da kroz ovaj projekt svi ćemo dobiti jedan dio opreme koji nam nedostaje, poboljšat ćemo sigurnost vode. Konkretno mi u Konavlima ćemo izgraditi laboratorij za analizu vode i naravno radit ćemo i drugu kompletnu dokumentaciju po pitanju, znači, smanjivanja gubitaka i hidrauličkog uravnoteženja sistema. Trebinje je po prvi put nosilac projekta čiji je glavni cilj da se obezbjedi što kvalitetniji život građana. Smatramo upravo da zajedno sa ovim projektom koji trenutno provodimo vrijedan 5 miliona i 600 hiljada konvertibilnih maraka, gdje radimo 2 rezervoara u Policama, Crkvine i Police, da će ovo biti nešto što će biti značajno za naše sugrađane. Jer činjenica je, kao što smo i najavljivali u nekom prethodnom periodu, da se dešava pogotovo u sred sezone kada je najveća potrošnja, da grad nema vodu po 2-3 dana. Kada se završe ova 2 rezervoara, napravit će se onaj takozvani prsten, a upravo kroz ovaj projekat ćemo gledati da čim prije otklonimo sve one neke kvarove koji postoje, gdje su u nekom trenutnom periodu, slobodno mogu reći, veliki gubici. Tako da smatram upravo zajedno sa ovim projektom, dobrom saradnjom sa Herceg Novim i sa Konavlima, ćemo napraviti
nešto što će biti veoma značajno, a naši sugrađani da će imati kvalitetno vodosnabdjevanje. Grad Trebinje zajedno sa opštinom Konavle i Herceg Novim je već ranije realizovao određene projekte, prije svega da istaknem odličnu saradnju koju smo imali u prethodnom periodu, tako da je i ovaj projekat rezultat nastavka te saradnje. Nadamo se i u buduće da ćemo saradnju ostvarivati i u nekim drugim projektima. Ukupna vrijednost projekta je 1.639.000 evra. Učešće Evropske unije je 85% u ovom projektu, 15% svakog od partnera. U domovima zdravlja širom Republike Srpske počela je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Institut za javno zdravstvo pribavio je 2200 doza četvorovalentne vakcine, a imunizacija je počela i u Trebinju. Vakcina protiv sezonskog gripa važna je preventiva koja pomaže u suzbijanju i širenju virusa. Idealno vrijeme za vakcinaciju je jesen, prije nego što sezona gripa dostigne svoj vrhunac, jer je potrebno 2 nedelje da se razvije imunitet. Vakcinacija protiv gripa počela je u Domu zdravlja Trebinje prethodne sedmice. Mi smo dobili 700 doza vakcina protiv gripa, to je ona količina koju dobijemo svake godine za vakcinaciju osoba kojima je ta vakcina namijenjena. Naš fond je, Fond zdravstvenog osiguranja, obezbijedio vakcinu za određene kategorije stanovništva, to su osobe sa hroničnim bolestima, među njima najviše osoba sa šećernom bolešću, insulin zavisnih dijabetičara, zatim osoba koje su imale neke operacije srca i osoba na hemodijalizi i određen broj drugih bolesnika, ali njih je značajno manje. Zaštita u prosjeku traje 6 do 9 mjeseci, dakle do sljedeće sezone. Ovo je jedna od onih vakcina koje bi trebalo da se primaju svake godine da bismo u periodu sezonskog pojavljivanja gripa imali odgovarajući imunitet. Ono što je također potrebno istaći jeste da je potrebno da prođe 2 do 3 nedelje od trenutka primanja vakcine do trenutka kad se stvori odgovarajući imunitet. I također važno je da budemo svjesni toga da osobe koje su vakcinu primile neće sve imati zaštitni nivo antitijela u smislu da neće oboljeti, ali će kod svih osoba koje vakcinu prime klinička slika biti znatno blaža. Nuspojave vakcine protiv sezonskog gripa su rijetke, a ako do njih dođe, uglavnom su blage i prolazne. Kao i sve savremene vakcine i ova, ona se ne preporučuje osobama koje imaju neku akutnu bolest ili alergiju na određene sastojke vakcine. Dakle, vrlo, vrlo je mali broj ljudi koji vakcinu ne smiju da prime. A što se tiče neželjenih reakcija, to su uobičajene neželjene reakcije, lokalne reakcije na mjestu primjene vakcine i istina vrlo rijetke, ili neki opšti simptomi tipa malaksalosti, slabosti, blago povišene temperature, to može trajati dan, dva. Vakcinacija je jednostavan, bezbjedan i efikasan način zaštite od gripa. Preporučuje se kao ključna mjera za smanjenje komplikacija povezanih sa ovim virusom. Od 1. novembra zakonski je obavezno posjedovanje zimske opreme bez obzira na vremenske prilike. Ova zakonska obaveza na snazi je do 1. aprila 2025. godine. U periodu od 1. novembra do 1. aprila 2025. godine na putevima u Bosni i Hercegovini zakonski je obavezno posjedovanje i korišćenje zimske opreme bez obzira na vremenske uslove za sva motorna vozila izuzev motocikala i traktora. Obaveznu zimsku opremu propisuje pravilnik o saobraćaju u zimskim uslovima i Zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini. Za vozače putničkih motornih vozila koji su, da kažem, najčešći učesnici u saobraćajnim putevima na našem području, to je obaveza posjedovanja zimskih pneumatika na sva 4 točka. Također mogu posjedovati i zimske pneumatike na pogonskim točkovima i lance pripravne za postavljanje. Osim lanaca mogu također da se koriste i plastične trake i druga oprema koja omogućava povećanje trenja na točkovima, i također mogu posjedovati i ljetnje gume sa dubinom gazećeg sloja od najmanje 4 mm, s tim što moraju posjedovati i lance ili drugu opremu pripravnu za postavljanje na pogonskim točkovima. Kazne za neposjedovanje zimske opreme se kreću od 40 maraka za fizička lica do 500 maraka za pravna lica i za fizička lica koja se bavi uslugama prijevoza. Veliki broj vozača čeka posljednji čas da zamijeni ljetnje gume zimskim. Međutim, savjesni vozači to svakako čine na vrijeme.
izvršavamo svoje dužnosti, što bi se reklo, kako treba, redovno. Po propisima je sve, tako da bezbednost je najvažnija, tako da smo spremni za dolazeću zimu. Znam da je obaveza od 1. novembra imati zimsku opremu. Ja se toga pridržavam zato što sam i terenski radnik, jako mi je važno da budem sigurna i apelujem na sve druge vozače, učesnike u saobraćaju da se također pridržavaju zakonske obaveze i da redovno mijenjaju svoje gume i samim tim štite sebe i ostale vozače. Ja se potrudio, pošto sam stari vozač, 43 godine sam bio u službi, da imam sve 4 zimske gume i naknadno tome držim lance za svaki slučaj. Dešavalo mi se da mi zimske gume ne pomognu, da lanci na metar dva me izvuču iz neke brda ili šta ti ja znam, snijega i šta, klizavice i tako to. Trebali bi svaki vozač, jer ne zna se kad može snijeg pasti, kad možete ostati zatrpani na putu ili da vam zimska oprema pomogne. Iz policijske stanice Rudo apeluju na vozače da poštuju zakonske obaveze u pogledu posjedovanja i korištenja zimske opreme, te da u saobraćaju učestvuju sa tehnički ispravnim vozilom i tako zaštite sebe, ali i druge učesnike u saobraćaju. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Planska dokumentacija za izgradnju aerodroma u Trebinju je usvojena i izdati su lokacijski uslovi za izgradnju. Dio zemljišta je već eksproprisan. Umjesto prvobitne namjere da taj posao bude završen prije 2 godine, zbog objektivnih okolnosti rok je prolongiran. Da bi procedure bile ubrzane, Narodna skupština Republike Srpske usvojila izmjene zakona o posebnom postupku eksproprijacije, koja bi trebalo da bude završena do kraja naredne godine. Od oko 300 hektara koje obuhvata aerodrom Trebinje, eksproprisano je 12% zemljišta. Proces je na početku, a novi zakon projektu je dao status od posebnog interesa. Tim aktom sigurnosti čuje vlasnici i investitor. Povodom Mitrovdana dana opštine Nevesinje, krsne slave boračke organizacije Republike Srpske i u znak sjećanja na Mitrovdanske bitke 1992. i 1994. godine, u Nevesinju će biti održana dvodnevna manifestacija sa svetom liturgijom, svečanom akademijom, pomenima, prijemima, polaganjem cvijeća na spomen obilježja, izložbama i drugim sadržajima kojima se njeguje kultura sjećanja. Mitrovdanske svečanosti počet će u četvrtak 7. novembra, prijemom porodica poginulih boraca u Domu kulture Nebojša Glogovac. U galeriji Doma kulture bit će priređeno likovno-poetsko veče sa izložbom učeničkih radova na temu Mitrovdana, kao i pjesma čiji su autori članovi porodica poginulih boraca. Mitrovdansko molitveno sabranje počinje u petak 8. novembra u 9 časova svetom arhijerejskom liturgijom u crkvi Svetog Vaznesenja Hristovog, koju će služiti episkopi Zahumsko-hercegovački i Primorski Dimitrije i Budimljansko-nikšićki Metodije sa sveštenstvom. U porti sabornog hrama bit će obavljen slavski obred. Kod spomenika slobode u 11 časova bit će održan pomen, nakon toga će delegacije položiti vijenac i cvijeće. Vijena će biti položen i kod spomenika legendarnom komandantu Novici Gušiću. Predviđen je i obilazak spomen sobe i odavanje počasti poginulim srpskim junacima. Svečana Mitrovdanska akademija u Domu kulture Nebojša Glogovac počinje u 12 časova. Biće priređen kulturno-umjetnički program uz obraćanje zvaničnika. Povodom Mitrovdana krsne slave boračke organizacije Republike Srpske, boračka organizacija Gacko i crkvena opština Gacko obavještavaju članove porodica poginulih boraca, ratne vojne invalide, borce i ostale građane da će se u petak 8. novembra 2024. godine u crkvi Svete Trojice u Gacku sa početkom u 9 časova služiti sveta liturgija, a u nastavku parastos za poginule, nestale i umrle borce odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske. U Hercegovini je protekle noći u 23:49 časova registrovan zemljotres umjerene jačine. Magnituda potresa je bila 3 stepena Richterove skale sa epicentrom 6 km sjeverozapadno od Stoca i 26 km jugoistočno od Mostara. Pomenom umrlim i poginulim borcima na ruskom groblju danas je odata počest pripadnicima Donskog kadetskog korpusa, kojima je Bileća prije 103 godine postala druga kuća i otadžbina. Oko 300 pripadnika Donskog kadetskog korpusa došlo je u Bileću u period od 1. novembra 1921. do septembra 1926. godine, gdje su svojim boravkom ostavili neizbrisiv trag u školstvu, kulturi, zdravstvu i arhitekturi.
Rezultatom 101-80 u četvrtom kolu prvenstva BiH košarkaši Leotara pobijedili su Mostar. Ovo je treći uzastopni trijumf Trebinjaca. Bila je utakmica koja je dosta sjedih bi donijela na nečiju glavu, čija glava već nije sjeda. Ljubo, mislim da ste kontrolisali utakmicu, ali nije bilo prijatno u prvom poluvremenu. Pa nije, zato što očigledno se radi o timu koji nas je fizički, moram priznati pre svega, iznenadio. Sve duele u skoku, u igri 1 na 1, napadački obrambeno su dobili. Na to im se u prvom poluvremenu, u prvoj četvrtini, otvorio šut za 3 poena. Mi smo malo izgubili samopouzdanje. Tražili smo se i uspeli smo, s obzirom da imamo veliki broj igrača koje koristimo, da sve tako igrača koristimo na utakmici, našli smo u jednom trenutku ekipu koja je mogla bude dovoljno agresivna, da malo njima, ajde budemo onako kolokvijalno, skrešemo krila i da se vratimo na vreme rezultatski i posle, verovatno ekipa Mrada koja već ima 3 poraza za redom, je malo je bilo, znači, do Mostara da je razlika ovolika na kraju. Znao sam prikazano na utakmici, razlika nije realna. Mene je obradovalo što se vraća lijepa košarkaška atmosfera na tribine, bilo je i podrške fine. Pretpostavljam da publiku, ne pretpostavljam, moje mišljenje, publiku ne možemo prevariti. Oni vide da i kad se gubi, ako se ekipa bori, daće podršku. Ako su to igrači iz grada, tako je. Dakle i publika. I hvala publici na toj podršci, ali mislim da i momci daju sve od sebe, čak i kad ne ide onako kako smo zamislili. Sledi se kolo protivnik. Idemo u Goražde na utakmicu. Ozbiljan rival. Ozbiljan rival, pojačan, godinama pokušavaju da uđu, sad su napokon uspeli da uđu i ja mislim da je to dobro i za košarku u ligi ovde, da se pojavljuju novi centri. Vidjet ćemo, ne znamo šta može da nas čeka tamo, upoznat ćemo se s njima tokom sljedeće nedelje, ali u svakom slučaju u košarci nema nerešeno, tako da vidjet ćemo da probamo i tamo nešto da napravimo. Evo nam i Filipa Cetinovića, momka koji je došao u Trebinje, koji je već pobrao simpatije navijača i aplauzom pozdravljaju njegovu igru. Filipe, dosta ste se mučili, pogotovo u prvoj četvrtini. Šta je bio razlog? Jeste li možda shvatili protivnika neozbiljno? Ili po sistemu ono lako ćemo? Dobro ste rekli, možda ste shvatili protivnika malo neozbiljno. Nešto loše igra u prvom povremenu, možda su malo ušli mekše, laganije, ali drago mi je da je ekipa pokazala karakter. U drugom povremenu smo nabili neki svoj ritam i tako završili to. Drago nam je svih do pobjede. Šta je presudilo u pobjedi? Smatram da je najviše presudila energija, dobra skok, dobra odbrana i brzo trčanje. Goražde je vrlo jak protivnik sa nekoliko Amerikanaca, iskusnih igrača, možete li tamo planirati, bit će vrela atmosfera? Da, idemo na jedno teško gostovanje, ali naravno mi smo slobodno spremni, idemo na pobjedu, kao i uvijek. Sa obala Drine na obalu Trebišnje, gdje je ljepše? Pa dobro, lijepa obala jedna i druga, naravno meni se Trebinje kao grad mnogo sviđa i lijepo sam se ovdje klopio, dobro su mi pripremili, to je najbitnije. Na kraju vijesti i prognoza meteorologa. Danas tokom dana pretežno sunčano uz prolaznu malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, u Hercegovini na udare pojačan. Promjenjivi li sjevernih smjerova. Maksimalna temperatura vazduha od 12 do 17, na jugu do 21, u višim predjelima i mjestima sa maglom od 9 stepeni. Sutra ujutru hladno i pretežno vedro, u višim predjelima mraz, a slab mraz je ponegdje mogući u nižim predjelima. Oko rijeka i po kotlinama magla koja će se ponegdje zadržati i tokom prije podneva u skladnije vrijeme u tim predjelima. Tokom dana pretežno sunčano s prolaznu malu oblačnost. Vjetar slab i promjenjiv ili sjeveroistočni. Minimalna temperatura vazduha od minus 1 do 4, na jugu do 9, u višim predjelima od minus 5. Maksimalna temperatura vazduha od 11 do 16, na jugu do 22, u višim predjelima i mjestima sa maglom od 8 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledaoci, vijesti su završene, pratite nas i sutra u istom terminu. Doviđenja.